Zlatibor je izuzetno pogodan za pripreme sportskih ekipa, za zdravstveni turizam, za rekovalescente i mi tu infrastrukturu pripremamo u nekom budućem periodu za tu klijentelu koja će sigurno dolaziti ili dolazi i sada, ali nemamo dovoljno te sportske infrastrukture da bi mogli da primimo sve ekipe kako iz Srbije, a tako i iz inostranstva. Znamo i svi da inostrane ekipe neće da dođu na pripreme ako nemaju sve uslove kao što to imaju i u ostalim evropskim državama i mi se intenzivno spremamo za to. Ovde iza nas vidite ovo sada gradilište koje je neuređeno. Kada budete dolazili naredne godine, ovde će biti do 20 terena, što otvorenih, što zatvorenih i moći ćemo da pariramo i Antaliji. Ne moraju naše ekipe i da odlaze ili u Tursku ili u Sloveniju ili u neke druge evropske destinacije, moći će i ovde da odrade svoje bazične pripreme, jer Zlatibor što se tiče smeštaja može da pruži takve uslove, samo nam nedostaje, rekao sam, ta sportska infrastruktura, nedostaju nam ti tereni. Do kraja da se završe svi tereni će trebati oko 10 miliona evra, ali mi ćemo to fazno raditi. Evo vidite sada da već imaju dva terena završena, još dva se grade i to će se raditi po fazama.